Dobroveče. Osam političara iz Crne Gore u jednom je danu otišlo na poklonjenje Patriarhu Crkve Srbije Porfiriju i Patriarhu Srpskog Patriarha, predsjedniku Aleksandru Vučiću. U navodno privatnu posjetu prvi je u Beograd odletio vicepremijer Drita Nabazović. Drugi put za redom, Abazović u Crkvi Srbije sastavlja vladu nominalno sekularne države – da li je privatni susret sa Patriarhom Crkve Srbije, vicepremijeru bio samo paravan za tajni sastanak sa čovjekom, čiji je glavni politički cilj brisanje Crnogorske države sa geografske karte te krađa njene istorije, kulture i identiteta. Je li se dakle potpredsjednik Abazović u Beogradu zaista sastao i sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem? Ako jeste, zašto se ta informacija skriva? Najzad, O čemu su to razgovarali moguće budući gaulajter Crne Gore i predsjednik Aleksandar Vučić? Tokom 20. vijeka, sve do pada Berlinskog zida, Moskva je kidnapovala partijske i državne čelnike zemalja kojima je prethodno ograničila suverenitete. Srećnike je privodila u Kremlj, one manje srećne u Lubjanku. Tokom posljednje decenije poganog, najgadnijeg 20. vijeka, te ere hajke, Kako bi rekao Mihajlo Lalić, Slobodan Milošević je Momira Bulatovića i drugove privodio u Beograd u namjeri da od Crne Gore napravi 27. izbornu jedinicu Srbije. Šta vi to radite dole u Crnoj Gori? Dreknuo je jedno Milošević na predraga Bulatovića. Taj snimak javnog poniženja objavljen je na Miloševićevom RTS-u. Čekamo moment da politički i ideološki naslednik Slobodana Miloševića, Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić crnogorskim građanima pokaže sa kakvim je uživanjem zgazio male crnogorske Nerone i Napoleone. Istorija je užasna, kaže Milan Kundera, veliki pisac i svjedok poniženja svoje zemlje, dodajući da istorija često služi kao igralište za nezrelog Nerona, za nezrelog Bonapartu, za oduševljenu gomilu dječurlije, čije se ograničene strasti i uprošćene uloge preobražavaju u katastrofalno stvarnu stvarnost. Ima li Crna Gora pisca kadrog da opiše bijedu trenutka u kojem živimo? Može li katastrofalno stvarna stvarnost biti stvarnija? Reći će nam predsjednik Vučić. Počinje dnevnik gradske radiotelevizije. Ja sam Irka Dević, na početku Vijest dana.